mailman. Man either. Thank you.
Thank you.
work. Thank you.
Thank you.
Rezultat u drugom setu 3:0 za Beograd.
Thank you.
Irina Estradanos, Serena Dirich.
Thank you.
bardzo słyszymy. Stajemy się na serce.
Thank you.
home. Thank you.
timeout za Bojnički klub Kuwait. Rezultat je 13-11 u trećem setu. Ajde,
Thank you.
prvi time out, četiri na sjeću da protiš u drugom, 4-0 za me.
Thank you.
odlučio će vrijedno sjeti u 4-2 sa predstavljena šutom.
Thank you.